Dobar večer, poštovani gledaoci. Otkako je postao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Milorad Dodik se ne prestaje igrati na ovoj cirkusnoj političkoj sceni. Konsultacije koje su trebale biti održane otkazane su. Pogađajte ponovo zbog zastave. Kako nije bilo zastave RS-a, pokušao je i na drugi način da bude dominantan. Zatražio je da se izbaci iz zastava Bosne i Hercegovine. No, kako mu ni to nije pošlo za rukom, na vrhuncu svojih histerije izjavu je dao u istočnom Sarajevu. Afera zastava po svemu sudeći nastavit će se, a građani će još dugo čekati formiranje vlasti. Ali da nema publike, ne bi bilo ni cirkusa. Dodik ne odustaje od zastave RS-a u svim tijelima vlasti. Incidenti zbog toga postaju sve češći. Pa tako je otkazao konsultacije koje su bile najavljene u zgradi predsjedništva radi imenovanja predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Prijedlog da se pored zastave Bosne i Hercegovine nađe i zastava RS-a, Džaferović i Komšić nisu prihvatili. Dodik je također zatražio da se iz sale iznese zastava Bosne i Hercegovine. Uklanjanje zastave Bosne i Hercegovine iz sale u kojoj zasjeda predsjedništvo i u kojoj je zasjedalo do sada uvijek je povreda države Bosne i Hercegovine. Ja nikada na to neću pristati. Osnovni razlog zašto ne možemo da funkcionišemo jeste upravo ta dekoracija. Tako da sam ja bio u poziciji da odložim te konstatacije i da to usmjerim na zahtjev da se pismeno izjasne političke partije, ali i to je moguće. Ako hoće da sutra imamo sjednicu predsjedništva, ja predlažem da je bar jedno od tih izbace zastavu i nek ostane jedna koja simbolizuje priču o zajedničkim institucijama, dok se ne dogovorimo kasnije. Ja to nisam mogao prihvatiti. Mogu da radim ukoliko ta jedna zastava bude izbačena. Dodik je bez dogovora sa Džaferovićem i Komšićem zakazao konsultacije u pisanoj formi. Zatražio od političkih stranaka da do sutra dostave prijedloge kandidata, te iz administrativnog centra RS-a poručio. Mene je manje stalo do te Bosne njihove nego meni. Ja se oznoj za nju neću. Dakle, to ne može da ide u pisanoj formi. To što je danas urađeno, rekao sam vam već da je to urađeno bez moje saglasnosti. Da odgodim to na nekih, 48 sati, otiću u Banja Luku i iz Banja Luke ću držati video link. Kada je član predsjedništva spriječen i iz objektivnih razloga ne može da prisustvuje sjednici, a stvar je hitna, odluka se mora donijeti, negdje je na putovanju ili spriječen je, bolestan, da se onda putem linka obavi konsultacija. Nije jedini pravnik na Balkanu Džaferović koji samo on priča šta je po zakonu i šta je to. Neko on sebe objašnjava što će, meni neće. U ovoj zemlji svi smo dužni da poštujemo zakone. Ovo nije ta situacija. Nema nikakvog linka ovdje u ovoj sali u ovim okolnostima. Ja sam zadužen da obavljam poslove člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. I inače me se i ne sviđa da budem predsjednik Bosne i Hercegovine. Lično se ne sviđa. Ali obavljam svoj posao zato što sam izabran od srpskog naroda i ja poštujem srpski narod koji mi izabran. I neka svako u ovoj državi radi svoj posao. Do tada će se poštovati zakon koji je na snazi. Jasno je ko je prešao preko svojih obećanja. Sa zastavom ili bez nje, predstavnici naše države po ko zna koji put zaokupljaju pažnju javnosti po sve nevažnim pitanjima. Podijeljenih su mišljenja o mnogo toga. Ipak, o jednoj nikada ne bi trebali biti. Mene je manje stalo do te Bosne njihove nego meni. Ja se oznoj za nju neću. Postizborna agonija se nastavlja. Iako je za danas bila najavljena hitna sjednica CIK-a Bosne i Hercegovine na kojoj je tačka dnevnog reda trebao biti način popune Doma naroda federalnog parlamenta, CIK se ni danas nije dogovorio koji će popis uzeti. Odnosno, na svoju tačku dnevnog reda nije stavio ono što je najvažnije za državu – uspostaviti vlast. Kod nas opet ona stara na snazi. Tresla se gora, rodio se miš. Kada se najvažnija stvar u državi ovako prolongira, šta je onda sa onim manje važnim? Je li uopće i cilj da se vlast uspostavi i kome odgovara ovo stanje? Po poslovniku, konstatujem Genom Svetara, Narodna skupština Republike Srpske je tu svoju obavezu završila, izvršila izbor 5 Srba koji idu u Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Međutim, 5 Bošnjaka i 5 Hrvata koji dolaze iz federacije nisu još izabrani, a nisu izabrani zato što nije konstituisan Dom naroda parlamenta federacije, čiji klubovi hrvatski i bošnjački imaju odlučujuću ulogu u tom
postupku. Ovom pitanju, da je ono jednostavno, vjerovatno bi se i ta odluka vrlo jednostavno donijela, međutim, kao odgovorni zvaničnici, članovi Centralne izborne komisije, ovaj problem sagledavaju sa više aspekata. Žao mi je što nemamo službeno saopštenje ili obraćanje predsjednika, ali evo, procijenite sami zašto je to tako. Više sindikata željezničkog saobraćaja u Federaciji su od federalne vlade zatražili da se konačno imenuje uprava javnog preduzeća Željeznice, a ne vršioci dužnosti, ali i po statutu ovog preduzeća, kao i da se prestane s predlaganjem kadra koji nije kompetentan. Nakon što su radnici, kako su i sami naveli, na duži period živjeli i radili u agoniji, jer je uvijek bila takva percepcija da je Željeznica bunar bez dna, sada posla imaju, ali apeluju. Treba im uprava. Predstavnici više sindikata, organizacija javnog preduzeća Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine su ukazali na svoje nezadovoljstvo prema vladi federacije, koje se tiče imenovanja uprave preduzeća na čijem odabiru insistiraju. Oni ne žele da federalna vlada u upravu, kako navode, na te pozicije uhljebi nekompetentan kadar. Krucijalni problem ovdje nama pravi vlada. Mi ne možemo ništa raditi bez uprave. Mi ne možemo ostvarivati radnička prava, niti se za njih boriti dok nemamo uprave. Sad mi pitamo zašto. I zašto u ovakvim trenucima, znate da je poslije izborno vrijeme, znate da vlade nisu formirane, skupštinske većine i čemu ovo sve vodi. I šta se želi napraviti s ovim? Da je vlada ta koja treba da poštuje zakon, pravila i propise, a ne da ih krši. I da nam stavlja na teret i uhljebljuje nekakve ljude i da na nezakonit način sve protuzakonito vrši opet imenovanje na VD. I to baš sve u svemu u neku, a možemo reći, u teniškom mandatu. Kako kažu, vlada federacije za 4 godine mandata nije uspjela završiti konkursnu proceduru za uspostavljanje uprave, kako bi željeznice mogle raditi strateški na duži period, a ne ad hoc na 3 mjeseca. Vlada federacije u nekoliko navrata imenovala vršioce dužnosti izvršnih direktora članova uprave, tako da za 4 godine nije uspjela riješiti taj problem imenovanja uprave. Posla imamo. Treba nam uprava na zakonit način, konkursom, da krenemo, da radimo dalje kako treba da radimo za napredak firme i radnika. Izgleda vlada, tamo gdje nema problema, hoće da ispori. Gdje smo mi ni bili ove 4 godine i hajmo sad tamo da napravimo neki džumbus, ovi su tamo mijeni, oni rade, posluju, bore se jadni. Nismo tražili, oni malte ne, da 4 godine nam nisu pomogli, sad ste došli da nam pravite probleme. U ovom preduzeću je redovna isplata bruto plaće, zdravstvenog i penzionog osiguranja, a u posljednje 3 godine je stečena stabilnost. Sindikati se boje da ovakvi... Denis Zvijezdić je poručio da će bez obzira na pokušaj globalnih sila sa istoka da utječu na prostor Zapadnog Balkana, nadvladati evropska perspektiva ovog regiona, te da oni koji na neki način žive u duhu prošlosti neće uspjeti zaustaviti evropske procese u Bosni i Hercegovini koji će ići u pozitivnom smjeru. A to znači Evropska unija ili generalno euroatlantske integracije. Ističe kako oni koji se u ovom trenutku takmiče kako bi što prije došli samo do budžetskih sredstava i njima počeli vladati, ne mogu napraviti značajne pozitivne iskorake na bilo kom nivou. Sasvim sigurno odgovoreno dodatna pitanja što se tiče nivoa vijeća ministara možemo završiti praktično u naredne 2 sedmice, ali pod uvjetom da prestanu političke opstrukcije upravo od onih koji u stvari se deklarativno najviše zalažu za evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine. U ovom trenutku sam optimista zbog izjava članova predsjedništva da će oni potpisati zajedničku izjavu o evropskoj opredijeljenosti Bosne i Hercegovine. Niko u Bosni i Hercegovini, bez obzira na trenutnu političku snagu, ne može zaustaviti evropski put Bosne i Hercegovine. Pozitivni procesi koji su vezani za Bosnu i Hercegovini mogu krenuti iznutra ili od strane onih zemalja koje dobro razumiju situaciju u Bosni i Hercegovini i kompletnom regionu i čije nam inicijative značajno mogu pomoći da pokrenemo pozitivne procese. Takva je bila britansko-njemačka inicijativa 2014. godine, odnosno početkom 2015. koja je zaista otvorila tu pozitivnu energiju kada govorimo o evropskim integracijama
Bosne i Hercegovine. Svi se sjećamo da je prije toga praktično 7-8 godina evropski put bio u blokadi. Sada naravno imamo nove najave da bi umjesto britansko-njemačke inicijative mogla postojati američko-njemačka inicijativa. Riječ je opet o dvije zemlje koje su zaista veliki prijatelji Bosne i Hercegovine. Posebno želim podvući čitave Bosne i Hercegovine. Takva inicijativa bi dala dodatni poticaj budućim vlastima Bosne i Hercegovine da se nastavi sa pozitivnim trendovima kojima svjedočimo u ovome trenutku. Zemlje koje žele da budu dio demokratskog svijeta, bez obzira da li su naši istočni ili zapadni susjedi, moraju poštovati međunarodna pravila i međunarodne standarde. Dakle, ne može se negirati ono što je presuđeno pravosnažnim presudama u sudu u Hagu i kada je u pitanju udruženi zločinački poduhvat ili kada je u pitanju genocid u Srebrenici. Ja očekujem, nadam se da će biti stvorena stabilna, široka programska koalicija. Moja želja je da ta koalicija prije svega bude definisana kao probosanska i proevropska koalicija, da na listi tih prioriteta prije svega na prvih 4-5 mjesta bude uvijek zaštita države Bosne i Hercegovine, njenog suvereniteta, zaštita njenih demokratskih i evropskih vrijednosti. Slučaj ubistva Dženana Memića nije rasvjetljen ni treću godinu. Slučaj ubistva Davida Dragičevića nije rasvjetljen više od 8 mjeseci. Još nije otkriveno ko su ubice Dženana i Davida. Još nije otkriveno ko je doveo do zloupotrebe sistema, trošenja budžetskog novca, krađe vremena koje je dragocjeno očevima, primjerima građanske borbe za istinu i pravdu. U nadi da će doći do odgovora na ova pitanja, danas je u zgradi delegacije Evropske unije održan sastanak specijalnog predstavnika Evropske unije Larsa Gunara Vigemarka i ambasadora zemalja članica Unije u Bosni i Hercegovine s Murizom Memićem i Davorom Dragičevićem, očevima ubijenih mladića. Sastanku je prisustvovao i advokat porodica Ifet Feragit. Danas ste zajedno sa očevima Memićem i Dragičevićem održali sastanak u zgradi delegacije Evropske unije sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu Vigemarkom i ambasadorima zemalja članica Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Šta se dešavalo na tom sastanku? Gospoda Dragičević i Memić su imali priliku da detaljno upoznaju i gospodina Vigemarka i ambasadore zemalja članica Evropske unije o slučajevima ubistva Davida Dragičevića i Dženana Memića, o provođenju neadekvatnih istraga i o zloupotrebama pravosudnog kompletnog sistema. Ambasadori su postavljali određena pitanja na koje smo dali odgovore. Ukazali smo na neaktivnosti Visokog sudskog i tužilačkog vijeća koje ima alate i instrumente da spriječi ovakve i slične situacije. Ukazali smo na nemogućnost da tužioci koji su doveli do propusta sami sebe istražuju. To nije ni prirodno, ni logično, niti je u skladu sa zakonom, zato što jedan od principa istrage mora glasi da istraga mora biti neovisna, dakle objektivna, što znači i u praktičnom i u hijerarhijskom smislu. Javnost je već upoznata sa velikim brojem uništenih dokaza koji su nestali u oba slučaja, o tome da niko nije čak ni disciplinski do sada odgovarao, iako se ovdje radi sasvim evidentno o organiziranom kriminalu koji mora biti sankcionisan na isti način kako je to propisano u zakonu u odnosu na obične građane. Dakle, nema povlaštenih, svi smo jednaki pred zakonom i to je suština i to je zaključak ovog sastanka. I ambasadori su naglasili da će po prijedlogu hrvatskog ambasadora tražiti konkretne odgovore od predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, a mi smo ukazali na potrebu da državno tužilaštvo preuzme ova dva slučaja organiziranog kriminala i zataškavanja ubistva ovih mladića. Ambasador Evropske unije, gospodin Vigemark, su iskazali više nego dobru volju, povući će konkretne poteze, dakle tražit će odgovornost za početak na način da obave razgovor sa gospodinom Tegeltijom, jer pazite, u radnjama, kad se u vašim radnjama stiču obilježja krivičnih djela, onda već imate gotove disciplinske prekršaje. Ako neko svjesno prelazi preko toga što tužilaštvo u Sarajevu 30 dana čeka sa pokretanjem istrage, a u Banja Luci 100 dana, ako niko ne odgovara za dokaze koji nestaju namjerno, uništavaju, ako niko ne odgovara za neadekvatne istrage, onda je sasvim jasno da se radi o alarmantnoj situaciji i da tužioci koji su doveli do tih propusta sasvim sigurno neće dovesti do rješenja problema, jer očigledno da i oni trebaju postati predmet istraga
zbog svjesnih namjernih zloupotreba službenih ovlaštenja. Hoćete li se boriti do kraja? Njih dvojica su više puta rekli da idu do kraja. Ovo je po prvi put da imamo ovakvu situaciju u Bosni i Hercegovini. Mislim da je ovo ohrabrenje za sve građane BiH, bez obzira što ja uvijek kažem trebalo se desiti mnogo ranije, jer demokratska država funkcioniše u skladu sa zakonom, a zakon i konvencije koje su iznad zakona nalažu da se kod ubistava istraga vodi odmah. Sad pokazali smo da je stanje u BiH pravosuđu katastrofalno i da ne postoji vladavina prava koja je osnovni uvjet da bi Bosna i Hercegovina mogla nastaviti putem pristupa Evropskoj uniji. Nakon što je rektor Univerziteta u Sarajevu uputio akt dekanesi Medicinskog fakulteta da pod hitno mora vratiti profesora Gavranka Petanovića na ovaj fakultet, dekanesa je to odbila. Prije skoro mjesec je uslijedila njena suspenzija i tu nije kraj. Šta se to danas desilo? Upravni odbor Univerziteta u Sarajevu je odlučio. Smijenio je Semru Čavaljuga, dekanesu Medicinskog fakulteta. Upravni odbor je na današnjoj sjednici donio odluku da odbija žalbu suspendirane dekanese profesorice dr. Semre Čavaljuge, da tim potvrđuje odluku rektora univerziteta i dalje u nastavku je donesena odluka o njenom prijevremenom razrješenju. S obzirom da sada Medicinski fakultet nema dekana i da je ta procedura okončana, da je donio upravni odbor kao drugostepeni organ po pitanju njene žalbe u prisustvu njenih punomoćenih advokata, sada je na potezu kolegica Semra, imaće pouku o pravnom lijeku dalje iz odluke, ali Medicinski fakultet mora hitno pristupiti izboru prvo VD dekana, a onda i raspisivanje konkursa izbor dekana Medicinskog fakulteta. Hoće li konačno dr. Ismet Gavranka Petanović biti vraćen na katedru Medicinskog fakulteta? To je trebalo davno da se dogodi, ali pošto se još nije dogodilo, to je sada rizik u rukama onih koji ovog časa vode Medicinski fakultet. Prema tome profesor dr. Ismet Gavranka Petanović je trebao biti vraćen i prije nego je suspendovana dekanesa, a pošto oni to nisu uradili tada, oni mogu dalje da nastave kršiti zakon. U tom slučaju profesor Ismet Gavranka Petanović ima svoje advokate, ima sud, ima tužilaštvo i mogu da rade zaštitu njegovih prava. U obrazovnoj ustanovi svega više nego li onog najvažnijeg, obrazovanja. Vijezda je Dodik otkazao konsultacije zbog zastave RS-a koja nije bila izložena u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine, te zbog zastave Bosne i Hercegovine koju su odbili izbaciti iz zgrade, bila je u centru pažnje tokom cijelog dana. Ni drugi političari nisu izdržali, već su reagovali na to. U nastavku i ostale vijesti. Potpredsjednik SNSD-a Nikola Špirić povodom isticanja zastave RS-a u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine izjavio da oni kojima smetaju simboli RS-a poručuju da im smeta i RS, što ni u kom slučaju nije dobro za Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine domaćin je, a ne gost u zgradi predsjedništva i njegov kabinet je, kao i svaki drugi domaćin, morao da pripremi kuću prije dolaska gostiju koje je pozvao, rekao Branislav Borenović, nakon otkazivanja konsultacija o imenovanju predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Dragan Čović odgovorio na pismo trojice bivših visokih predstavnika koji su upozorili na negativnu ulogu Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Čović poručio da su visoki predstavnici svojim odlukama unakazili Bosnu i Hercegovinu. Federica Mogherini izjavila kako se legalnost izbora članova predsjedništva ne dovodi u pitanje. Policija u Trebinju podnijela krivične prijave protiv šestorice bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična djela ratnih zločina protiv civilnog stanovništva i protiv čovječnosti na području općine Gacko. Pripadnici SIPE uhapsili pukovnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine Mićivoda Ramiza, koji se tereti da je zloupotrijebio svoj službeni položaj i ovlaštenja, te od osoba koje se bave poljoprivredom nezakonito tražio i dobio novac kako bi im omogućio da za svoje aktivnosti koriste zemljište koje je u nadležnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine povećalo kazne trojici bivših pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, Ćuriću, Demiroviću i Čopelju sa 17 na 26 godina zatvora zbog zločina počinjenih 1993. protiv civila hrvatske nacionalnosti u Mostaru, dok su dvojica oslobođena krivice. Bivši direktor javnog preduzeća Putevi Brčko Dragan Marinković nepravosnažno osuđen na 9 mjeseci zatvora.
U Bihaću uhapšen migrant koji je osumnjičen za silovanje 18-godišnjakinje koju su, kako je rekla, dvojica migranata odvela do njoj nepoznatog stambenog objekta, gdje ju je jedan od njih udario u glavu, a potom silovao. Hrvatska policija vraća migrante nazad u Bosnu i Hercegovinu, u nekim slučajevima i nasilno, ne dajući im priliku zatražiti azil, objavila organizacija Human Rights Watch. Serge Bramertz u izvještaju pred Vijećem sigurnosti UN-a naveo da hrvatska vlada još utiče na procese pravde u predmetima ratnih zločina, što je rezultiralo blokiranjem velikog i rastućeg broja predmeta protiv bivših pripadnika Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća odbrane. Priština neće preduzimati dodatne mjere protiv Srbije, izjavio Ramuš Haradinaj. Ana Brnabić na sastanku s predsjednikom Slovačke Andrejom Kiskom razgovarala o bilateralnim odnosima, evropskom putu Srbije, kao i situaciji na Kosovu nakon što je Priština uvela, kako je navela, diskriminatorske mjere. Čovjek koji je na jučerašnjoj ceremoniji otkrivanja spomenika Franji Tuđmanu, obraćajući se Plenkoviću, rekao da je Tuđman ratni zločinac, je Zoran Erceg, splitski ratni veteran i humanitarni aktivista. Plenkoviću, kako te sram nije dizati ovome zločincu spomenik? Sram vas bilo. Upropastio Hrvatsku, predao je Bosansku Posavinu. I njima dižete spomenik. Tuđman je ratni zločinac. Teodor Merun u razgovoru s ministricom pravde Srbije Nelom Kuburović izjavio da će drugostepena odluka protiv Radovana Karadžića biti donesena do kraja marta 2019. Demonstranti poznati kao žuti prsluci nisu zadovoljni izjavama Emanuela Makrona, koji je u obraćanju najavio niz mjera, među kojima i povećanje plaće za 100 eura, kojima želi prevazići krizu u Francuskoj. Žuti prsluci istakli kako ih predsjednik nije ozbiljno shvatio. Jean-Claude Juncker, predsjednik Evropske komisije, rekao da nema prostora za ponovne pregovore o postignutom sporazumu o izlasku Velike Britanije iz Evropskog bloka, ali je naglasio da se pojedini elementi Brexita još mogu razjasniti. Britanski parlament glasat će hoće li usvojiti prijedlog sporazuma premijerke Tereze May o Brexitu prije 21. januara, saopćio njen glasnogovornik. Donald Trump rekao da će vojska, ako treba, graditi zid na granici s Meksikom ako ne bude dobio dovoljan broj glasova u Kongresu. Iran potvrdio nedavnu probu balističke rakete koju su osudile Sjedinjene Države. Najmanje 3 osobe stradale, a na hiljade domova ostalo bez struje u Južnoj i Sjevernoj Karolini i Virginiji, nakon što je to područje zahvatila snažna oluja. Snijeg nanio 60 cm pokrivača. I toliko u večerašnjem izdanju Vjesnika 7 u 7. Sav propušten sadržaj možete pogledati i na našem web portalu face.ba. Hvala na pažnji i doviđenja.